Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik televizije Goražde. U najavi izdvajamo. Zasjedala vlada Bosansko-Podrinskog kantona Goražde. Razvojna banka Federacije otvara poslovnicu u Goraždu. Naš kanton posjetila delegacija ambasade Velike Britanije u Bosni i Hercegovini. Agencija za vodno područje reke Save reagovala na navode iznesene na preskonferenciji Gradske uprave Goražde. Košarkaši Radničkog u subotu igraju revanš utakmicu polufinala play-offa za ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Sutra sunčano uz umjeren porast na oblake poslije podne. Gledate Dnevnik. Vlada Bosansko-Potrinskog kantona Goražde na današnjoj 72. redovnoj sjednici dala je saglasnost na utrošak sredstava Ministarstva za privredu po programu kantonalnih novčanih podsticaja u poljoprivredi za 2024. godinu, čija je vrijednost 600.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su namijenjena za subvencioniranje privatnih preduzeća, čija je djelatnost poljoprivredna proizvodnja. Ministarstvo za privredu data je saglasnost na program utroška sredstava po programu podsticaja za šumarstvo za ovu godinu, čija implementacija ima za cilj pružanje podrške poslovnim subjektima na području našeg kantona, registrovanim za obavljanje poslova u šumarstvu, u aktivnostima koje doprinose stvaranju uslova za održivo gospodarenje šumama, a što je u skladu i sa strateškim ciljevima utvrđenim u strategiji razvoja kantona za period 2021-2027. godina. Za realizaciju programa bit će izdvojeno 180.734 konvertibilne marke, a sredstva su obezbjeđena iz namjenskih sredstava Kantonalne uprave za šumarstvo. Ministarstvo za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport saglasnost je data na program o izmjenama i dopunama programa utroška sredstava sa ekonomskog koda tekući transferi pojedincima isplata stipendija za ovu godinu. Ovim izmjenama iznos od 209.090 konvertibilnih maraka predviđen je za isplatu stipendija studentima sa prostora naše kantona koji su to pravo ostvarili za studijsku 2023-2024. godinu. Zaključkom vlade na prijedlog resornog ministarstva saglasnost je data Srednjoj tehničkoj školi Hasib Hađović i Mješavitoj srednjoj školi Enver Pozderović za potpisivanje ugovora o pružanju usluga cestovnog prijevoza učenika, dok je osnovnoj školi Fahrudin Fahrobaš Čelija data saglasnost za pokretanje postupka nabavke stalnih sredstava i opreme za realizaciju projekata obnova bibliotečkog fonda i obnavljanje učionica računarskom opremom LED televizorima, koji su finansirani od strane Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Odobrena su i novčana sredstva javnom preduzeću Radio Televizija Bosansko-Podrinskog kantona Goražde na ime treće redovne tranše za ovu godinu. Na prijedlog Ministarstva za boračka pitanja data je saglasnost na niz podzakonskih akata na osnovu kojih se omogućava adekvatna primjena zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica na području kantona. Radi se o pravilniku o finansiranju projekata i aktivnosti udruženja boračkih populacija te pravilnicima za ostvarivanje prava na naknadu putnih troškova za liječenje u inostranstvu branilaca i članova njihovih porodica, ostvarivanju prava za nabavku lijekova koji nisu na esencijalnoj listi, ostvarivanju prava na jednokratnu novčanu pomoć za liječenje teških bolesti i teških tjelesnih povreda, prava na banjsko-klimatsko liječenje kao i prava na zdravstvenu zaštitu branilaca i članova njihovih porodica. Ministarstvo za urbanizam, prostorno uređenje i zaštitu okoline data je saglasnost za prijavu na javni poziv za odabir korisnika programa utroška sredstava sa kriterijima raspodjele sredstava s ekonomskog koda, tekući transferi drugim nivoima vlasti i fondovima za projekat utopljavanja zgrada radi uštede energije, koji je raspisan od strane Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Ministarstvo za unutrašnje poslove saglasnost je data za potpisivanje ugovora za nabavku usluga servisiranja, kalibracije i verifikacije radara i etilometara. Na današnjoj sjednici odobreni su i tekući transferi općinama i gradu u sastavu kantona za mart tekuće godine. Iznos od 35.000 maraka odobren je općini Pale u Federaciji BiH, 25.000 općini Foča u Federaciji, dok je iznos od 25.000 maraka odobren gradu Goražde. Predstavnici Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine posjetili su danas grad Goražde, a povod je otvaranje poslovnice u našem gradu. Goražde ima veliki broj privrednih subjekata, te je bilo neophodno da, kako je istaknuto, grad na Drini dobije instituciju koja je od federalnog značaja, što u budućnosti znači veću podršku za ovaj prostor.
Goražde će najkasnije za 3 mjeseca dobiti novu poslovnicu banke. Ovog puta riječ je o Razvojnoj banci Federacije Bosne i Hercegovine. Delegacija Razvojne banke i gradonačelnik Goražda posjetili su prostor na Trgu Branilaca gdje će biti smještena poslovnica. Ja što kažu, ću reći nešto što je ekskluziva. Mi smo u Razvojnoj banci, na upravi Razvojne banke osobno odlučili da u gradu Goraždu otvorimo poslovnicu Razvojne banke Federacije BiH i približimo našu banku, naše projekte, naše proizvode svim privrednicima iz grada Goražda, inače goraždanskog okruženja. Gradonačelnik Goražda izrazio je zahvalnost zbog posjete predstavnika Razvojne banke Federacije, ali i odluke da otvore poslovnicu u gradu na Drini. Ranijim razgovorima i mogućnosti kreditnog i grant sredstava prema našoj privredi iskazana i jedna volja da se vidi na koji način Razvojna banka u direktnom partnerskom odnosu sa privrednicima iz Goražde može učestvovati. Razvojna banka Federacije bit će u službi prije svega goraždanskim privrednim subjektima koji su već ranije izrazili potrebu za otvaranje poslovnice u Bosansko-podrinskom kantonu. Svi poslodavci imaće priliku na jednom mjestu dobiti sve potrebne informacije i obaviti konsultacije, te će im biti pružena podrška, istakao je Borislav Trlin, VD uprave Razvojne banke Federacije. Na navode iznesene na preskonferenciji Gradske uprave Goražda o betonskim zidovima na Drini reagovala je Agencija za vodno područje rijeke Save. Iz agencije navode da iznošenjem neistina u javnosti i manipuliranjem činjenica o izgradnji obala utvrde u Goraždu, gradonačelnik Ernest Imamović i delegatkinja Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Sanela Klarić nastoje po svaku cijenu negirati vrijednost projekta kojim se osigurava zaštita od velikih voda rijeke Drine i prikazati ga nepotrebnim za stanovništvo. Iz Agencije za vodno područje rijeke Save podsjećaju da je u projektu Svjetske banke pokrenutom na inicijativu općine Goražde nakon katastrofalnih poplava 2010. godine, kojim su bile obuhvaćene 3 općine Bosansko-Podrinskog kantona, agencija bila zadužena za stručnu pomoć entitetskim ministarstvima, Federalno ministarstvo financija i Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, i to u procesu pripreme i definiranja projektnih aktivnosti. Naglašavaju da je Svjetska banka 2014. godine pripremila tehničku dokumentaciju opravdanosti projekta, studiju izvodljivosti pod projekta područje Goražde i plan upravljanja okolišem, te da su održane i javne rasprave o tehničkom rješenju izgradnje obalo utvrde na kojima nije bilo negativnih reakcija građana. Dodaju da je u skladu s procedurama Svjetske banke implementator projekta PIO šumarstva i poljoprivrede Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva odabrao izvođača radova i nadzorni organ, te u skladu s glavnim projektom izvođače uveo u posao. Od 2010. do 2020. godine općina Goražde riješila imovinsko-pravne odnose, izdala urbanističku saglasnost i rješenje o odobrenju za građenje, imenujući sebe investitorom projekta. Općina je ispunila i sve ostale preuzete obaveze. Iz izjava koje su se ovih dana mogle čuti u medijima, stiče se dojam da za vrijeme realizacije ovog dugogodišnjeg projekta nisu postojale niti općina, niti bilo koja druga institucija nadležna za njegovu provedbu, ističu u agenciji. Novac potreban za realizaciju projekta osiguran je kreditnim sredstvima Svjetske banke. Agencija je nakon zahtjeva Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva osigurala 1,5 miliona maraka nedostajućih sredstava za završetak projekta, što je oko 15% od ukupne investicije. Kada je izgradnja obala utvrde ulazila u završnicu avgusta 2020. godine, Federalno ministarstvo prostornog uređenja proglašava ništavnim odobrenje za građenje koje je izdala općina Goražde 2016. godine. Napominjemo da je odobrenje za građenje u skladu s nadležnostima mogao proglasiti ništavnim samo organ koji ga je i izdao ili drugostepeni organ, što je u ovom slučaju nadležno kantonalno ministarstvo. Općina Goražde pokreće upravni spor kod kantonalnog suda u Sarajevu, ukazujući na propuste u postupku koji su prethodili rješenju o ništavnosti. Međutim, prije samog donošenja presude, aktualni gradonačelnik Imamović povlači tužbu, to jest odriče se pravnog lijeka u ime općine, odnosno grada Goražda. Ubrzo nakon povlačenja tužbe polovinom prošle godine, građevinski inspektor donosi rješenje kojim agenciju označava kao investitora i nalaže uklanjanje zaštitnog vodnog objekta. Nakon žalbe agencije, Federalno ministarstvo prostornog uređenja poništava rješenje i predmet vraća na ponovni postupak. Nije bilo osnova da se agencija proglasi investitorom.
iako je tokom 2023. u dva navrata Ministarstva prostornog uređenja kao drugostepeni organ poništilo rješenje o rušenju obalo utvrde, građevinski inspektor i treći put sredinom februara ove godine donosi takvo rješenje. Osim agencije, kao investitor prozvano je Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, to jest PIU šumarstva i poljoprivrede. Agencija je uputila žalbu i na ovo rješenje i proces je u toku. Sav taj postupak praćen je hajkom na agenciju i neutemeljenim optužbama i to od onih koji rušenja zaštitnih vodnih objekata vide kao svoj uspjeh i pobjedu. Sve to ne može i neće negirati činjenicu da je izgradnja obalo utvrde neupitna potreba, odnosno mjera za smanjenje rizika od poplava uz rijeku Drinu, što su potvrdile stručne analize, naveli su iz agencije. Dodaju da bi njenim eventualnim rušenjem u slučaju poplava ljudi i materijalna dobra bili dovedeni u opasnost i izloženi velikom riziku. Na kraju, često je u medijima spominjano pitanje ko bi platio štetu koja se odnosi na izgradnju i eventualno rušenje obalo utvrde. Štetu bi platio samo onaj koji je izdao odobrenje za građenje i ko nije omogućio nastavak sudskog postupka za pobijanje rješenja o oglašavanju rješenja o građevinskoj dozvoli ništavnim. Agencija za vodno područje rijeke Save ostaje na strani struke i zaštite života i materijalnih dobara građana Goražda, a svoja prava tražit će na zakonom propisan način, navodi se u saopćenju. U posjeti Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde danas je boravila Helen Fluker, šefica političkog odjela ambasade Velike Britanije u Bosni i Hercegovini. Posjeta je dio redovnih aktivnosti u cilju dobijanja bolje slike o trenutnim ključnim političkim, ekonomskim i društvenim pitanjima u svim dijelovima Bosne i Hercegovine. Između ostalog, razgovarano je o problema, projektima te kako i na koji način narod Velike Britanije i Britanska ambasada može pomoći u realizaciji ideja strateških važnih za Bosansko-Podrinski kanton Goražde. Mi smo njima iznijeli od samih ratnih dešavanja, kako su nam bili britanski vojnici, pomagali koliko su mogli. Sami predstavnici ambasade su rekli da su im bile vezane ruke, da su želeli puno više učiniti, da se osjećaju i sada guilty, krivi za dešavanja koja su bila u Goraždu. Mi smo ih ohrabrili, uradili su ono što su mogli, uvijek su dobro došli, naša su srca s njima i oni žele, hoće i mogu da nam pomognu. Iz toj vezi smo pričali o projektima, o tunela Hranjen, vode, podrške, javne nabavke, biciklički staz, ambasador voli biciklizam. Dolazit ću ovdje, mi pravimo ovdje veliki projekat. K znanju su primljeni i savjeti predstavnika Britanske ambasade koje se tiču poboljšanja standarda građana kantona, kaže premijer Čulov. Pa kada bi se poboljšalo stanje u našem kantonu, odnosno popravio ambijent i način življenja, razgovarali smo i o odlascima naših mladih, pritisima koji se dešavaju, normalno napomenuli smo i nezaposlenost, nesigurnost, nezadovoljstvo sa postojećom političkom situacijom na koje moramo svi da radimo, ja kao premijer vlade Bosansko-Podrinskog kantona, tako i svi politički akteri kako na kantonalnim, opštinskim, kantonalnim i višim nivoima vlasti. Nedostaje nam više harmonizacije, koordinacije, zajedničke saradnje. Konkretna saradnja dogovorena je u okviru međunarodnog projekta muzike i umjetnosti koji će se u junu držati u Goraždu. Mađarski premijer Viktor Orban boravi u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini nakon Sarajeva, gdje je održao sastanak sa članovima predsjedništva, ali i predsjedavajućom vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Premijer Orban u poslijepodnevnim satima otputovao je u Banja Luku, gdje je najavljen dolazak i delegacije vlade i privrednika Mađarske. Od ostalih vijesti iz Bosne i Hercegovine za večera smo izdvojili. Američke sankcije na kojima se nalaze osobe u Bosni i Hercegovini uzimaju sve više maha. Nakon što su banke u Federaciji i Republici Srpskoj blokirale račune osobama koje se nalaze na američkoj crnoj listi, kako saznaje Dnevni Avaz, osobe su se našle u novim problemima. Naime, pojedine osiguravajuće kuće za registraciju vozila u Federaciji odbile su saradnju sa najmanje dvije osobe sa crne liste, a sve zbog toga kako bi izbjegle potencijalnu opasnost da i same budu sankcionisane. Pola miliona ljudi u Bosni i Hercegovini ugroženo je minama, saopštio je Centar za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini povodom 4. aprila, Međunarodnog dana podizanja svijesti o opasnosti od minsko-eksplozivnih sredstava. Sumnjiva površina obuhvata 838,29 kvadratna kilometra ili 1,63% u odnosu na ukupnu površinu Bosne i Hercegovine, a procjenjuje se da je u našoj državi preostalo 170.657 minsko-eksplozivnih sredstava.
Predstavnici organizacija Udruženja žrtava i svjedoka genocida, Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa, Žena Podrinja i Žene Srebrenice održali su jučer sastanak sa Halilom Lagumčijom, predsjednikom VSTV-a i njegovim saradnicima. Ponovo su insistirali na realizaciji revidirane strategije i aneksa B predmeta za koje je Haško tužilaštvo dalo saglasnost za procesuiranje u Bosni i Hercegovini. Neprihvatljivo je da u našoj državi ne postoje optužnice za opsade pet takozvanih zaštićenih UN zona i tražili smo odgovornost onih koji očigledno svjesno opstruiraju podizanje optužnice za opsade. Muhamed Avdić trebao bi biti zajednički kandidat za načelnika Srebrenice, SDP-a, Naroda i Pravde i Stranke Naprijed, potvrdio je za portal kliks.ba Ahmo Mehmedović, mladi SDP-ov političar iz Srebrenice. Kazao je da su se predstavnici tri političke stranke složili oko davanja podrške zajedničkom probosanskom kandidatu. U utrku za treći mandat ulazi aktuelni načelnik Srebrenice, Mladen Grujičić, ali ovaj put kao nezavisni kandidat nakon što je izgubio podršku SNSD-a. Košarkaši Radničkog u subotu u gradskoj dvorani od 20 sati igraju revanš utakmicu polufinala play-offa za ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Protivnik im je ekipa Basket i Živinica, od koje su poraženi 7 poena razlike u prvoj utakmici do igravanja. Uprava i igrački kadar vjeruju da će uz pomoć vjerne publike naši košarkaši smoći snage te u konačnici ovjeriti plasman u finale do igravanja za najviši rang BH košarke. Svi koji su imali priliku pogledati utakmicu iz Živinica hladne glave mogu reći da je košarkaški klub Radnički možda u prvom meču mogao već jednim okom sanjati finale play-offa, no mnogo je toga kumovalo porazu. 7 poena razlike u košarci je nadoknadiv rezultat, a igrači i uprava Radničkog vjeruju da će ta potvrda stići u subotu. Pa utakmica Živinica je završena kako je završena, imamo deficit od 7 razlike koji treba da nadoknadimo i da pobjedimo sa većom razlikom i to nam garantuje prolaz u finale. Utakmica je bila takva kakva je bila. Bilo je sudije su uticale na rezultat, to je iz našeg gledišta, to je činjenica je takva kakva jeste, ali to ćemo ostaviti iza sebe. Pa eto, nakon rezultata iz prve utakmice analizirali smo sve naše greške, trenirali smo jako da ispravimo te greške i naravno spremni svi da očekujemo, što je najbitnije, svi smo zdravi, svi igrači spremni za utakmicu. Naša najbitnija utakmica ove sezone, moramo pobijediti preko 7 razlike da bi se plasirali u finale. Pozvao bi svakog navijača da dođe u dvoranu, jer stvarno podrška će nam biti neophodna da napunimo dvoranu i da onaj zajedno slavimo ulazak u finale. Ni gosti iz Živinica neće biti bez podrške u subotu, s obzirom da je najavljen dolazak najvjernijih navijača basketa, što prema riječima trenera Rikala garantuje jedan tvrd meč pun dobrih poteza. Oni su najavili 70 navijača koji će doći u naš grad, u našu dvoranu. Mi očekujemo podršku sa tribina naših navijača, jer ovo je jedna od najbitnijih utakmica sezone. Ova je utakmica, što bi se reklo, biti ili ne biti za nas. Pobjedom od 8 i više razlike, to nam garantuje finale i mi se nadamo tome uz podršku naših navijača i punu dvoranu. Ovo je biti ili ne biti utakmica koju moramo dobiti. Neka ova poruka košarkaša Radničkog bude okidač da napunimo gradsku dvoranu, jer samo se ovako može. Zajedno do pobjede! U emisiji Riječ po riječ večeras ponovo o deponiji. Kako riješiti gorući problem te udovoljiti zahtjevima grupe građana naselja Glamoč. Emisija je na programu tačno u 20 sati. Toliko u Dnevniku. Hvala vam na pažnji. Ugodna noć. Danas u našoj zemlji preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren, zapadni i sjeverozapadni. Temperatura zraka u Goraždu iznosila 22 stepena. Sutra sunčano uz umjeren porast na oblake poslije podne. Vjetar slab zapadni i sjeverozapadni. Jutara temperatura zraka od 6 do 12, na sjeveru zemlje do 14, a dnevna od 18 do 24 stepena.